Sinoćko 21 sat i 30 minuta iznena nas je napustio Slobodan Jovanović. Umre od posledica srčanog udara u 68. godini života. Slobodan Jovanović je svoj radni vek započeo u industriji odeće 1. maj, a široj javnosti je poznat kao dugogodišnji saradnik i sportski novinar Slobode. Bio je i dugogodišnji dopisnik sportskog žurnala i lista EHO za koji je bio i specijalni izveštač sa Univerzijade u Zagrebu 1987. godine. Njegovi tekstovi objavljivani su sportu, tempu, timu, sportskim novinama, sprintu. Jovanović je bio izuzetan hroničar svih sportskih dešavanja u gradu i precizni statističar. Zahvaljujući njegovom neumornom radu, brojne sportske monografije širom Stara Jugoslavije bogatije su za vredne statističke podatke o sportistima i klubovima sa ovih prostora. Kao iskreni zaljubljenik u sporti skazao si kao sportski radnik – bio član uprave više pirotskih klubova, ali i oficijalni spiker na utakmicama radničkog, omladinskog rukometnog kluba Pirot, ženskog rukometnog kluba Pirot. Posebnu pažnju poklanio je takozvanim malim klubovima i mladim sportistima, koji su zahvaljujući njemu imali svoje prve intervjue. Iznad svega je bio dobar, skroman čovek i iskren prijatelj. Detalji o sahrani Slobodana Ivanovića bit će naknadno objavljeni.